Prije nego što vam se obratim, zahvaljujem se na ovom vašem odzivu i želim da vas svi pozdravim sa našim tradicionalnim i jedinim pozdravom. Smrt fašizmu! Danas smo se okupili u organizaciji Udruženja antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Bihać, koje predvodi Osman Handukić, i sekcije mladih antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Bihać, koje predvodi predsjednica Sandra Džemaili, student prve godine Pravnog fakulteta Univerziteta Bihać. U koordiniranom radu sa predstavnicima antifašista iz svih srednjih škola i fakulteta u Bihaću da obilježimo 76. godišnjicu konačnog oslobođenja grada Bihaća od fašističke okupacije. Danas smo došli na ovo časno i sveto mjesto za Bišćane i Bišćanke, da odamo počast svim poginulim partizanima u antifašističkom narodno-oslobodilačkom ratu, u kom su se borili za slobodu sviju građana i udarili temelje tadašnje Republike Bosne i Hercegovine, a danas jedne moderne, suverene, nezavisne države u njenim amnijskim granicama. Udruženje antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata danas obilježava 76. godišnjicu oslobođenja grada Bihaća, odnosno pobjede Titovih partizana nad okupatorskom fašističkom vojskom potpomognute domaćim izdajnicima Ustaša i Četnika. Tokom Drugog svjetskog rata Bihać je oslobođen dva puta. Prvi put 4.11.1942. godine, kada je komandant Kosta Nađ oslobodio Bihać od ustaških postrojbi, koje su napravile neviđen zločin ili genocid nad dnevnim civilnim stanovništvom u Bihaću, gdje su od početka rata do prvog oslobođenja u trajanju od 18 mjeseci okupacije ubili, streljali, zaklali oko 12.000 civila iz Bihaća i njegovog okruženja. Na tom stratištu danas prkosi vremenu i svjedoči tom strašnom vremenu fašističkog terora nad nevinim civilnim stanovništvom zaštićeni spomenik kulture prve kategorije, spomenik Garavice. Bihačka operacija je jedna od najvećih pobjeda Narodno-oslobodilačke vojske i partizanske odreda Jugoslavije u 1942. godini. U njoj je 8 brigada Narodno-oslobodilačke vojske pod komandom operativnog štaba za Bosansku krajinu uništilo ustaško-domobranski garnizon u Bihaću i okolnim mjestima i nanijelo neprijatelju značajne gubitke. Bitka za grad trajala je od 2. do 4. novembra 1942. i nastavila se nastupnim maršem jedinica Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije protiv ostataka razvijenih jedinica i demoralisanih okolnih garnizona. Bihać postaje mjesto u kojem se donose mnoge odluke značajne za konačno oslobođenje Jugoslavije. Tako je u Bihaću 26. i 27. novembra 1942. godine održano prvo zasjedanje AVNOJ-a, koje postaje opće nacionalno i opće političko predstavništvo Narodno-oslobodilačkog pokreta. U vremenu od 27. i 29. decembra 1942. godine održan je prvi kongres USAOJ-a, te se omladina stavlja na raspolaganje Narodno-oslobodilačkog pokreta da učestvuje u svim akcijama oslobođenja okupiranog teritorija i da pomažu u organiziranju života na slobodnim područjima kao i na pružanju logistike. Sva ratna dešavanja u oslobođenom Bihaću bili su preduslovi da se organizira i prvo zasjedanje ZAVNOBiH-a u Mrkonjić gradu, koje je zasjedalo od 25. novembra 1943. godine od 19 sati i trajalo do 26. novembra 1943. godine do 4 sata ujutru, kada su i udareni temelji Bosne i Hercegovine i ostalih tadašnjih jugoslovenskih republika, a danas suverenih nezavisnih država u njihovim avnojskim granicama, što se potvrđuje i drugim zasjedanjem AVNOJ-a u Jajcu, koje se održalo 29. novembra 1943. godine. Tada se samo potvrdio kontinuitet postojanja državnosti Bosne i Hercegovine. Sve su ovo događaji koji su se odvijali na oslobođenom teritoriju kojeg su Njemci zvali Titoland ili Bihaćka republika. U drugoj polovini mjeseca marta, na početku završne ofanzive Jugoslavenske armije, oslobođen je Bihać,
a 6. aprila Sarajevo. Od 30. marta do 8. aprila 1945. godine hrvatske oružane snage su u bici na Ljevče polje nanijele velik poraz četnicima, sa oko 7.000 mrtvi i ranjeni te 5.000 zarobljeni, koji je poslije u srpskoj emigraciji prozvan drugim Kosovom. Ostaci demobransko-ustaških divizija povukli su se prema Zagrebu. Još prije završetka vojnih operacija u BiH u Sarajevu je od 26. do 28. aprila 1945. održano treće zasjedanje Zavnobiha, na kojem je Zavnobih proglašen Narodnom skupštinom i formirana prva vlada Bosne i Hercegovine. U borbama do 1. maja 1945. godine bio je oslobođen gotovo cjelokupni teritorij Bosne i Hercegovine. Prvi put njemačke snage su 29.1.1943. godine zauzele Bihać. Tako da pod njemačkom okupacijom Bihać ostaje sve do 28.3.1945. godine, kada je konačno oslobođen i nikad više sve do danas nije pao pod bilo čiju okupaciju. Iako su ponovo fašističke srbočetničke snage pokušale da nas protjeraju ili unište na ovim prostorima. Tako da je poželjno za nas mlade antifašiste da znamo da je armija Bosne i Hercegovine također vodila antifašistički odbrbeno-oslobodlački rat, te nije dozvolila okupaciju grada Bihaća, nego ga branila i odbranila od neprijatelja grad Bihać, kada su ponovo pali mnogi životi najvećih sinova Bosne i Hercegovine, koji su uzdizali svoje živote u temelje danas moderne, nezavisne Bosne i Hercegovine.